Šef mostarskog OHR-a Finn Linkhem rekao je da je gradska uprava jučer verbalno podržala gradonačelnika Safeta Oručevića u potpisivanju projekta, o čemu konačnu odluku treba donijeti gradsko vijeće. To je, podsjetimo, uz objedinjavanje dva mostarska vodovoda bio jedan od preduslova da grad Mostar dobije kredit Svjetske banke vrijedan 12 miliona američkih dolara za rekonstrukciju vodovodnog sistema. Mi u OHR-u smo nezadovoljni jer znamo da neki predstavnici HDZ-a odbijaju da preuzmu odgovornost za ovaj izuzetno važan projekat. Nažalost, bojim se da moram reći da su još uvijek na sceni igre obstrukcije. Finn Linkhem je rekao da se to odnosi na načelnike triju mostarskih opština sa hrvatskom većinom i direktora vodovoda iz zapadnog dijela grada koji su prije par dana osporili nadležnost grada u pitanju objedinjavanja vodovodnih preduzeća. Gradsko vijeće i gradska uprava imaju pune kompetencije i jasno je da će od ovog projekta građani Mostara izvući korist, rekao je gospodin Linkhem.